A nakon burnoga vikenda koji je obilovao kaznenim djelima u Sarajevo, jutro su u 6 sati počela policijska akcija Market. Privedeno je 12 osoba. Tereti ih se za organiziranje pljački, benzinskih pumpi, sportskih kladionica i apoteka. Svi privedeni imaju debele policijske dosije, a jedan od njih, vjerovali ili ne, u stvari već služi kaznu u zeničkom zatvoru. Po više detalja u vezi sa ovom akcijom slikom idemo do našega Kenana Ćosića. Kenane, akcija Market još uvijek nije završena. Ima li novih informacija iz policije? Evo, kao što kažete, akcija Market još uvijek nije okončana. Današnje aktivnosti bit će okončane, kako saznajemo, za nekoliko sati. I ono što treba istaći, od danas uhapšenih osoba, njih 10 će nakon završetka današnjih aktivnosti biti predano kantonalnom tužilaštvu ovdje u Sarajevu. A evo kako je sve izgledalo danas, ko je sve uhapšen, šta je sve oduzeto, donosi kolegica Abela Purivatra u prilogu. Privedeno je ukupno 12 osoba, s tim da jedan od njih već služi kaznu u zatvoru u Zenici, a priveden je jer se sumnja da je nova krivična djela počinio dok je koristio vikend dopust. Među privedenima je jedna djevojka. 10 osoba lišeno je slobode, a dvije će biti saslušane kao svjedoci. 16 lokacija pretreseno je na području Sarajevskog kantona, a pretresena je jedna lokacija u Zeničko-Dobojskom kantonu. Do sada su pronađene dvije lovačke puške, jedan pištolj kalibra 7,35 mm, dvije ručne odbrambene bombe, dakle minsko-eksplozivna sredstva, veća količina municije, okvir za automatsku pušku, 4 takozvane kape fantomke, dvoje maskirne pantolone, 4 ručna sata veće materijalne vrijednosti, više telefonskih kartica i više telefonskih aparata. Privedeni u akciji Market osumnjičeni su za organizovani kriminal i sumnja se da su izvršili teške pljačke i razbojništva. Sportske kladionice, veće prodavnice, benzinske pumpe, zlatare. Pljačkaju se skoro svakodnevno. Građani Sarajeva u svom se gradu više ne osjećaju sigurno. Ovo je vrlo jasna poruka. Vrlo jasna poruka, bez obzira na teškoće koje imamo. Bez obzira, ponavljam, na teškoće koje imamo, da Sarajevo neće biti sigurna kuća za kriminalce i za bilo kakav kriminal. Akcija Market pripremana i planirana već dugo. U njoj je učestvovalo 98 policajaca. Tek je ovo početak kraja kriminala u Sarajevu, istakao je ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Građani Sarajeva u svom će se gradu osjećati sigurno, poručio je. O akciji Market pričamo i u nastavku. Sa nama je načelnik sektora kriminalističke policije, gospodin Džafer Hrvat. Prije svega, dobroveče. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Evo, načelniče, rekli smo da akcija još uvijek nije okončana. Šta se to može, a što neće ugroziti istragu, reći šta se očekuje, dakle, u nastavku? Kao što je javnost već informisana, policijski službenici uprave policije i MUP-a kantona Sarajevo su proveli akciju kodnog naziva Market, u okviru koje smo zaveli kriminalističku obradu nad više lica, od kojih ćemo 10 za nekoliko sati predati u nadležnost kantonalnom tužilaštvu kantona Sarajevo. Evo, je li po nekoj vašoj procjeni u Ministarstvu unutrašnjih poslova, je li prikupljeno dovoljno dokaza kako se ne bi desilo ono što se često dešava, da oni koji se uhapse već, ne znam, nakon 24 ili 48 sati ipak budu pušteni? Policijski službenici uprave policije i MUP-a kantona Sarajevo nisu nadležni za procjenu dokaza, to će obaviti pravosudne institucije, međutim u okviru operativnih aktivnosti koje smo provodili pod nadzorom kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo, smo donijeli zajednički zaključak da smo prikupili dovoljno dokaza da ćemo moći dokazati činjenje krivičnih djela koje stavljamo na teret ovoj organizovanoj grupi. Načelniče, puno je djela koja se, još krivičnih djela koja se dešavaju u Sarajevu, a koja nisu obuhvaćena ovom današnjom akcijom. Šta će biti poduzeto prema tim osobama? Kao što je javnost upoznata, ranije na godišnjoj preskonferenciji policijski komesar kantona Sarajevo je najavio da će jedan od prioriteta uprave policije biti suprotstavljanje takozvanom uličnom kriminalu. I u tom smislu mi provodimo i druge aktivnosti, a rezultati tih aktivnosti će biti vjerovatno sutra, u tog sutrašnjeg dana, poznati javnosti, kao što je i najavljeno danas na današnjoj preskonferenciji. Kada se radi anketa među građanima kantona Sarajevo, obično se mogu čuti komentari da građani nisu zadovoljni sigurnosnom situacijom kako u gradu, tako i kantonu. Koliko ovo može poboljšati sigurnosnu situaciju, barem evo nekako da se izrazim u glavama građana?
Pa zasigurno segment sigurnosne situacije za koje smo mi zaduženi kao policijski službenici, mi ga pokušavamo i nastojimo izgraditi na način kako nam je propisano zakonom i zasigurno ćemo to i činiti u budućnosti da se naši građani osjećaju što sigurnije u svom gradu. Gospodine Hrvat, hvala vam lijepo. Hvala i vama još. Evo dakle, kao što smo i čuli, aktivnosti Ministarstva unutrašnjih poslova i policije u kantonu Sarajevo nastavljaju se i večeras, ali i sutra.